Evo tandema da korova nema. Čif Max se u pohod sprema. U jednom pakovanju svako je čuo Čif i Nikogan su idealan duo. Prskanje jedno dovoljno je vredno da se herbicidi zalepe iz prve i da od korova ne bude ni mrve. Kukuruzi se korova ne boje kad u Čif Maxu zajedno stoje Čif i Nikogan. Jedina potrebna linija odbrane kukuruza Čif Max. Jer zemlja ne može sama, Adama. Apoteka Tilija, popust 13%. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Požega, moje ime je Nataša Obradonjić. U ponedeljak 2. maja u opštini Požega na dva biračka mesta u Pilatovićima i Prijanovićima ponovljeni su lokalni izbori. Predsjednik opštinske izborne komisije Duško Đorđević saopštio rezultate ponovljenih izbora. U izbornoj jedinici u Pilatovićima na biračko mesto broj 39 rezultati su sledeći. Lista broj 1 Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, Milan Božić 263 glasa. Broj 2 Milovan Mićović za našu Požegu, Demokratska stranka, SPO, LDP i Nova 9 glasova. Broj 3 Ivica Dačić, SPS, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, Mikan Janković 61 glas. Lista broj 4, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, Vladan Kovačević, 10 glasova. Lista broj 5, Srpski pokret Dveri za zdraviju opštinu Požega, Čedomir Mandić, 13 glasova. I lista broj 6, SDS, Boris Tadić, ipak imate za koga da glasate, Aco Strinović, 0 glasova. Na biračkom mestu broj 40 u Prijanovićima na ponovljenim izborima liste su osvojile sledeće glasove. Broj 1 Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, Milan Božić 107 glasova. Lista broj 2 Milovan Mićović za našu Požegu, Demokratska stranka, SPO, LDP i Nova 29 glasova. Ivica Dačić, SPS, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, Mikan Janković 5 glasova. Lista broj 4, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, Vladan Kovačević, 30 glasova. Lista broj 5, Srpski pokret Dveri za zdraviju opštinu Požega, Čedomir Mandić, 27 glasova. I lista broj 6, SDS, Boris Tadić, ipak imate za koga da glasate, Aco Strajinović, 0 glasova. Na biračkom mestu broj 39 u Pilatovićima na ponavljeno glasanje izašlo je ukupno 360 birača od 588 upisanih, a na biračkom mestu broj 40 u Prijanovićima izašlo su 202 birača od upisanih 313, što za oba mesta u procentima iznosi 62%. Ukupno gledano na lokalne izbore u Požegi izašlo je ukupno 57,91% birača. Obaveštavaju se poljoprivredne proizvođače za teritoriju opštine Požega da opštinska uprava Požega organizuje i finansira put i ulaznice odlazak na Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Odlazak je planiran za 14. maj 2016. godine u 6 časova sa stare autobuske stanice u Požegi. Potrebno je da zainteresovani poljoprivredni proizvođači popune prijavu za odlazak na sajam što pre, jer je broj mesta ograničen, a najkasnije do 12. maja 2016. godine do 15:30. Prijavljivanje se vrši na šalteru pisarnice opštinske uprave Požega. U potpisu je opštinska uprava Požega. I za vreme proteklih praznika, dakle od petka 29. aprila do danas na teritoriji opštine Požega koje pokriva saobraćajna policijska ispostava Požega dogodile su se 3 saobraćajne nezgode u kojima jedna sa povređenim licima gde su 2 lica dobila lake telesne povrede i 2 su nezgode bile sa materijalnom štetom. Kada je hitna medicinska pomoć u pitanju, hitna medicinska pomoć i Doma zdravlja Požegi od petka, dakle 29. aprila do danas stigla su 43 poziva i obavljeno je 256 pregleda. Najčešći pacijenti bili su hronični bolesnici, asmatičari, srčani bolesnici, ali i deca sa povišenom temperaturom i prehladom. Sve službe u gradu su inače tokom praznika funkcionisali bez problema i bez većih havarija. Tokom vikenda, odnosno tokom praznika, odigravane su utakmice kada je fudbal u pitanju, dok je rukomet bio na pauzi, dakle do ove subote 7. maja. Fudbaleri Sloge odigrali su proteklog vikenda na svom terenu nerešeno protiv Poleta iz Ljubića. Utakmica je igrana u okviru 23. kola prvenstva Srpske lige Zapad. Požarani su nakon ovog kola 6. sa 31 bodom, 15 manje od prvoplasirane Mačve iz Šapca. Ovog vikenda Sloga gostuje u Topoli gde se sastaje sa domaćim Karađorđem. Rukometaši Sloge nakon pauze dočekuju subotu 7. maja na svom terenu Crvenu zvezdu iz Beograda. Utakmica se igra u okviru 6. kola play-offa Super lige. Susret je zakazan za 19 časova u sportskoj hali u Požegi.
Rukometaši Slogi rođeni 1999. godine osvojili su treće mesto na trećem međunarodnom turniru Zlatibor for Friendship koji je igran u sportskoj hali na Zlatiboru. Mladi Slogi su osvojili treće mesto pobedivši ekipu Ohrida 2013 rezultatom 15:14. Na ovom turniru učestvovalo je 8 ekipa sa prostora bivše Jugoslavije. Uspešne su bile i devojke. Ženski fudbalski klub Požega je prvak druge lige za žene u sezoni 2015-2016. godine. U 16. kolu druge lige za žene savladana ekipa Bukovičke Banje rezultatom 9:0 i prvo kolo pre kraja ovaj klub je obezbedio prvo mesto. Klub koji je osnovan 2012. godine i koji sačinjava i devojke iz Požege i okoline uspeo je da za vrlo kratak vremenski period napravi neverovatne rezultate i da sa najmanjim budžetom u ligi obezbedi superiorno prvo mesto u konkurenciji Šapca, Smedereva, Kraljeva, Kragujevca, Valjeva, Petrovca na Mlavi, Topole, Lazarevca i drugih gradova. Devojke iz Požege u 16 utakmica osvajale su svih 16 pobjeda u kojima su dale 60, a primile samo 3 gola. Šta drugo reći, osim bravo za devojke iz Požege. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Na severu Srbije sutra pretežno sunčano, u ostalim predeljima promenljivo oblačno i malo toplije, ali i nestabilno sa kišom i pljuskovima. Na višim planinama iznad 1600 metara bit će uslova za susnežicu tokom jutra i sneg. Duvaće slab do umeren vetar severnih pravaca, minimalna temperatura od 6 do 12 stepeni, maksimalna dnevna od 14 na jugu do 23 stepena na krajnjem severu Srbije. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik televizije Požega, ja vam se zahvaljujem na pažnji, želim prijatno večer.